Evo, u poslednja 24 časa u Republici Srpskoj je testirano 292 uzorka i infekcija virusom SARS-CoV-2 je potvrđena kod 84 lica. Time ukupan broj potvrđenih slučajeva u Republici Srpskoj je 5429 u ovom momentu. Od toga 55,42% su osobe koje su se već oporavile od ove infekcije, tako da aktivnih slučajeva imamo 2420. Kada govorimo o smrtnim slučajevima, nažalost u zadnja 24 časa su registrovana 4 smrtna slučaja i moram naglasiti da je jedan od ta 4 osoba koja je bila 85. godište i koja nije imala nikakvih hroničnih oboljenja kao podloga za ovakav ishod. Mi smo već izvještavali da u zadnje vrijeme imamo i povećan broj hospitalizovanih i povećan procenat osoba koje imaju teže kliničke slike. Dakle, u zadnja 24 časa među ovim potvrđenim slučajevima najveći broj je u Palama 16, u Banja Luci 15, u Bijeljini 8, Trebinju 9, Ribniku 6, Kozarskoj Dubici 4, Bratuncu, Gradišci i Prijedoru 3, Sokolac takođe 3, Ljubinje i Srebrenica 2 i imamo još nekoliko opština u kojima je registrovan po jedan pozitivan slučaj. Vezano za hospitalizacije, u ovom momentu ukupno hospitalizovano 257 osoba u bolnicama i kliničkim centrima, 257. Od toga 69 je u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske, a 188 u ostalim bolnicama. Dakle, ovaj broj hospitalizovanih u ovom momentu iznosi oko 10% od ukupnog broja aktivnih slučajeva. Od ovog broja hospitalizovanih u ovom momentu 17 osoba je u kritičnom stanju, dakle na respiratorima, i to iznosi 6,6% od ukupnog broja hospitalizovanih osoba. Dakle, ovo je nešto što, evo kažem, već izvjestan broj dana ponavljamo da se dešava upravo ono što najavljamo, što upozoravamo već duži period. Dakle, povećan broj ljudi koji moraju biti hospitalizovani zbog težine kliničke slike, povećan procenat onih koji su u kritičnom stanju i, nažalost, evo i porast smrtnih slučajeva, odnosno jedna linija mortaliteta koja, kao i u ranijim fazama, ide malo kasnije iza one linije incidencije, odnosno linije potvrđenih slučajeva. Dakle, ja bih iskoristila priliku, evo još jednom, mislim da ćemo čuti i od našeg ministra i od direktora, poruku da je jednostavno neophodno i bez saradnje stanovništva mi ne možemo zaustaviti ovu epidemiju bez poštovanja tih nekih preporuka koje u principu nisu komplikovane i vrlo ih je jednostavno poštovati. Mi ne možemo zaustaviti epidemiju. Dakle, evo, apelujemo još jednom da se poštuju sve mjere koje institut predlaže, prvenstveno u zadnje vrijeme ono što nam se prijavljuje, veliki broj ljudi koji dolaze sa simptomima jer su bili u kontaktu sa pozitivnom osobom, a da taj kontakt niko nije prijavio. Dakle, apelujemo da se prijavljuju osobe sa kojima ste bili u kontaktu ako ste pozitivni, kako bismo zaustavili širenje epidemije. Hvala.